Okay, sí, ok. ¿Dónde? El primero dice. Prvo sledi takmičenje u levoj ruci. Molimo takmičari komisiju da pristupe. Molimo takmičare da priđu. Takmičenje će se odigrati prvo levom, a zatim desnom rukom. Znači, pet takmičara u levoj i pet u desnoj ruci. Thank you.
pogledaj. No. Da, 70 protiv 140 kila. David protiv Golijata. I da vidimo čija levica je jača. Inače, Grić je apsolutni pobjednik na državnom prvenstvu u levoj ruci i desnoj. Klubske kolege iz Šlareva, iz kluba Srpski vitez obojica. 101 protiv 84 kile. Da vidimo. I pobjeda za Novakovića. Pa ajmo malo aplauz. I pobjeda za Gridića ide u finale. I pobjedio je Todić. Simpatičan mladić. I sada finale. Gridić protiv Todića. I finale. Ko pobjedi, apsolutni pobjednik turnira u levoj ruci. Pošto nema ni jedno izgubljeno, Gridić ima već jedno izgubljeno. Deca su neumoljiva. Napetost u očima oba takmičara. Sportski pozdrav, stare kolege. Zauzimaju početne položaje. Napada Todić, napada Gridić i da vidimo. I da vidimo, veoma neizvjesno, i bolji Todić. Prvo mjesto za Marka Todića. Drugi sportski pozdrav.